Mladi pijanista je profesor na katedri za klavir na Akademiji umjetnosti Univerziteta u Banja Luci, Dejan Janković, prvi put se tuzlanskoj publici predstavio prije 10 godina i tada osvojio prvu nagradu i laureat u najstarijoj kategoriji međunarodnog takmičenja posvećenog stvaralaštvu Frederika Chopina u Tuzli. Ovaj put Tuzlacima se predstavio raznolikim repertoarom izvodećih dijela svjetskih kompozitora Rahmaninova, Prokofijeva, Skrjabina i Vujića. Pa moj prvi nastup u Tuzli je bio prije tačno 10 godina na takmičenju posvećenu Chopinu koje je bilo održano u Bosanskom kulturnom centru i evo, nakon 10 godina imam opet priliku da sviram ovdje. Za večerašnji koncert ja sam izabrao vrlo dopadljiva i atraktivna dijela iz epohe modernizma, tako reći iz 20. i 21. vijeka. U pitanju su dvije etide slike Sergeja Rahmaninova, ruskog kompozitora, potom jedna velika klavirska svita Romeo i Julija Sergeja Prokofjeva, zatim vrlo zanimljivu kompoziciju Aleksandra Skrjabina Prelud nokturno za lijevu ruku, znači svira se samo jednom rukom, i na kraju Round Dance od Aleksandra Vujića. Tokom svoje karijere nagrađen je brojnim nagradama, među kojima se posebno izdvajaju prva nagrada i laureat u najstarijoj kategoriji međunarodnog takmičenja Davorin Jenko u Beogradu, prva nagrada i laureat u najstarijoj kategoriji međunarodnog takmičenja Banja Lučki Bienale, treća nagrada na međunarodnom pijanističkom konkursu Chopin u Rimu, prva nagrada na evropskom muzičkom takmičenju u Torinu. Lijepo je kad znate da neko drugi to prepozna i nagradi to na pravi način. Tako da sad iz ovog ugla prosto ponosan sam na te nagrade, zadovoljan sam njima. Nadam se da će biti možda i još u budućnosti, iako više to nije taj neki studentsko-takmičarski period, ali svakako ko zna. Nakon koncerta pred tuzlanskom publikom u narednoj godini planira još nekoliko koncerata u našoj zemlji. Za sad su planovi da sam tu, zaposlen sam na univerzitetu kao profesor klavira. Volim da sviram u ovoj sredini, imam koncerata i po inostranim zemljama, ali za sad mi je neki plan da sam tu. Planiram i dalje nekoliko koncerta početkom sljedeće godine. Eto, sad neću unaprijed da previše najavljujem zbog ove cijele situacije, desi se nešto da se otkaže u zadnji čas, ali svakako da. Pijanista Dejan Janković tokom svoje karijere je održao skoro 40 solističkih koncerata, isto toliko kamernih recitala, ostvario brojne nastupe širom Bosne i Hercegovine i Srbije, nastupao u Hrvatskoj, Sloveniji, Italiji, Belgiji, Španiji te Francuskoj. Učestvovao je i na brojnim muzičkim festivalima u zemlji i inostranstvu.